Jesi li toliko zauzet da nemaš vremena za Allaha? Zašto mnogi muslimani danas ne klanjaju? Čemu taj nemar i zanemarivanje ove velike i bitne stvari? Gdje je problem? Jesi li se ikada zapitao zašto ja kao musliman ne klanjam namaz? Što su ljudi koji klanjaju bolji od mene? Zašto oni klanjaju namaz, a ja ne? Nisi našao odgovor. Dobro, pitaću te. Da li zanemaruješ namaz zato što si ohol prema Allahu? Zar si toliko ohol da ne želiš da spustiš glavu na zemlju pred Allahom? Hoćeš li to reći i priznati da si ohol? Naravno da nećeš. Pa zašto onda ne klanjaš? U redu, ostavljaš li namaz pod izgovorom da si zauzet i da nemaš dovoljno vremena? Jesi li stvarno zauzet? Sa čime? Sa svojom ženom, sa svojom djecom, poslom, studiranjem, gradnjom kuće, izlascima, putovanjima, serijama i filmovima ili aktivnostima na društvenim mrežama? Dobro, zauzet si, ali čime i od koga? Jesi li toliko zauzet da nemaš vremena za Allaha? Zauzet si i nemaš vremena za onoga koji te stvorio od kapi tekućine i koji te hrani i poji i koji bogatstvo i siromaštvo daje. Zar nisi čuo za Allahove riječi? O vjernici, neka vas imanja vaša i djeca vaša ne zabave od sjećanja na Allaha, a oni koji tako učine bit će izgubljeni. Sura El Munafiqun, licemjeri, 9. ajet. Zar nisi čuo za hadisi kuci u kom je Allah rekao: mi spuštamo imetak radi obavljanja namaza i davanja zekata. Kad bi čovjek imao 1 dolinu zlata, poželio bi da ima drugu, a kad bi imao 2 doline zlata, poželio bi i 3. Čovjeka ne može ništa zasititi, niti njegova usta napuniti osim zemlje, a Allah prima pokajanje od onoga ko se pokaje. Sahihul Džami. I dalje ostaje pitanje zašto ne klanjaš? Bojiš se da ćeš izgubiti posao, mušteriju ili nešto od imetka? Da li znaš da onaj koga dunjaluk odvrati od klanjanja namaza potpada pod riječi uzvišenog Allaha? Ali vi više život na ovom svijetu volite, a onaj svijet je bolji i vječan je. Sura El-Ala, Svevišnji, 16. i 17. ajet. Uzvišeni Allah u hadisi kuciju rekao je: o sine Ademov, posveti se ibadetu meni, napunit ću ti grudi bogatstvom i otklonit ću siromaštvo od tebe, a ako to ne učiniš, napunit ću tvoje ruke zauzetošću i radom, a neću otkloniti siromaštvo od tebe. Jesi li uvjeren da Allah daje i uskraćuje opskrbu? Ako jesi, zašto onda ne klanjaš? Reći ćeš mi, nije li rad ibadet? Odgovorit ću ti, posao koji te odvraća od izvršavanja obaveznog ibadeta kao što je namaz, znači robovanje šejtanu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: propao je rob dihrema i dinara. Hadis bilježi Buhari. Zar ne znaš da je Iblis postao nevjernik i da je protjeran iz dženneta i da će vječno biti u džehennemu samo zbog jedne seđde koju je iz oholosti odbio da učini,
a od tebe se traži da klanjaš namaz 5 puta dnevno sve do smrti. Možda zanemaruješ namaz iz ljenosti ili u potrazi za odmorom. Tako ti Allaha, zar se musliman uopšte može odmoriti ako ne klanja namaz? Kako ćeš se odmoriti bez namaza, a namaz unosi smirenost u srce? Zar nisi čuo za riječi uzvišenog Allaha? Čovjek je uistinu stvoren malodušan. Kad ga nevolja snađe, brižan je, a kad mu je dobro, nepristupačan je, osim vjernika, koji molitve svoje budu na vrijeme obavljali. Sura El-Ma'arij, stepeni, od 19. do 23. ajeta. Da li ostavljaš namaz pod izgovorom da je važno srce? Da li si ti jedan od onih koji kaže: Allaha mi, ja imam čisto srce, nikome ne činim zlo, volim Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i volim ljude, a koliko je onih koji klanjaju, a u svojim srcima nose mržnju, obmanjuju ljude, varaju ih i nanose im štetu. Ja ću ti na to reći: da je stanje srca dovoljno, onda bi Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i njegovi ashabi imali najviše prava da budu oslobođeni klanjanja namaza, a oni su najviše pažnje posvećivali namazu i njegovom obavljanju na vrijeme. Brate, zar se ne bojiš Allaha? Zar se bojiš smrti? Šta čekaš? Na čemu zasnivaš svoje nade? Ko ti garantuje da ćeš živjeti do sutra? Razmišljaš li o tome šta se dešava oko tebe? Zar ne znaš da je prva stvar za koju će čovjek odgovarati na sudnjem danu namaz? Šta ćeš odgovoriti svom gospodaru kad te upita za namaz? Imam Ibn Qayyim el-Džezvije rekao je: ostavljanje namaza uklanja postojeće blagodati i prekida nadolazeće blagodati. Sve dok budeš ostavljao namaz, Allah će ukloniti bereket iz tvog života. Sve dok budeš ostavljao namaz, tvoje lice će biti tamno. Sve dok budeš ostavljao namaz, tvoji poslovi i tvoj trud neće biti nagrađeni kod Allaha. Sve dok budeš ostavljao namaz, tvoje dove neće biti uslišane. Ostavljanje namaza je dokaz nedostatka upute i lošeg završetka. Ostavljanje namaza znači udaljenost od Allaha i njegove milosti. Ostavljanje namaza donosi poniženje na ovom i budućem svijetu. Ostavljanjem namaza rizikuješ da budeš proživljen sa Hamamom, Karunom, Faraonom i Ubej ibn Halefom. Ostavljanje namaza uskraćuje ti blagodat viđenja Allaha na sudnjem danu. Ostavljanje namaza smatra se izdajom emaneta. Onaj ko zanemari namaz, lišen je najvažnijeg izvora iskupljenja i brisanja grijeha te uvećanja dobrih dijela. Ako klanjaš namaz, molim uzvišenog Allaha da te učvrsti i učini postojanim u tome. A ako ne klanjaš namaz, onda molim Allaha da te uputi na namaz i da te učini postojanim u izvršavanju ovog veličanstvenog ibadeta. Dr. Muhammed Ratib en-Nebulsi, preveo i prilagodio Abdusamed Nasov Bušatlić, saf.ba.